Ovaj projekat vrijedan 800.000 maraka donacija je USAID-a. Implementator je Parsons, radove izvodi preduzeće Hidrokop iz Banja Luke. Radovi su počeli u julu ove godine. Radovi su negdje završeni u 50%-tnom procentu. Sad je obustavljena sve aktivnosti zbog snijega. To smo i pismeno dobili obavijest od investitora Parsons i USAID. Ovdje je rađen bunar za vodu dubine 83 metra. Našli smo arterijsku izdan, znači samo izljev gore. Voda je pitka, za upotrebu je. Potvrđeno je to analizama, preliminarnim i konačnim analizama instituta iz Banja Luke. Radovi će biti nastavljeni, znači čim se ukaže prilika. Ovo je jedan dobro zamišljen sistem, znači pronađena je količina vode koja je tražena, a traženo je od 7 do 12 litara u sekundi. Imamo to na 5 metara sniženja, znači na postavljanju pumpe u bunar 5 metara dubine, već tu količinu imamo. Zatim radi se potisni cjevovod do bazena, odnosno gore rezervoara, a odatle distributivni za čitavo ovo naselje. Bilo je malog zastoja i među investitora, nije pokriveno područje koje je željeno, koje je opština željela, pa je tu nastao jedan mali zastoj od jedno mjesec, dva. Međutim, to je izgubljeno ono najbolje vrijeme za građevinare. Sad smo u ovako lošim vremenskim prilikama, ali će to ipak biti urađeno i ovaj će sistem biti pušten na opšte zadovoljstvo. Završetkom radova na vodosnabdijevanju za Kobaš obezbijedit će se pitka voda za domaćinstva u centru Kobaša.